privrednici iz Subotice, Bačke Topole, Malog Iđoša, Kanjiže, Ade i Sente danas su u regionalnoj privrednoj komori u Subotici imali priliku da spoznaju iz prve ruke kako se može nastupiti na tržištu Rusije, Belorusije i Kazahstana. Toj temi je bio posvećen današnji seminar u regionalnoj privrednoj komori u Subotici. Predstavnici trgovinskih predstavništava i ambasada ovih zemalja i predstavnici Privredne komore Srbije upoznali su privrednike ovih regiona sa putevima, standardima i uslovima nastupa na ruskom i beloruskom tržištu. Na tom tržištu postoji konkurencija, mi se moramo ponašati onako kako treba da se ponašaju sve svetske firme. Sa dobrim kvalitetom se postiže u Rusiji dobra cena, prema tome i kvalitet i naravno i kvantitet koji je jako bitan za Rusiju su važni i ukoliko ispunite te uslove i naravno uslove standarda, ruskog standarda, odnosno beloruskog, vi ćete naravno naći svoje mesto na tržištu. Mi u Srbiji treba da se organizujemo na pravi način, da iskoristimo tu šansu. Nažalost, više ne postoje velike izvozne kuće koje su postojale ranije, i sada nove kuće, nova preduzeća koja imaju svoj proizvod jako teško dobijaju saznanje o tome i nalaze puteve do partnera u Rusiji i Belorusiji. I zato smo mi krenuli zajedno, znači, sa ruskim trgovinskim predstavnicom, sa predstavnicima komore Rusije koji su ovde u Beogradu i Belorusije, znači i ambasadom i tako dalje, da praktično objasnimo ljudima načine na koji se dolazi na ova tržišta. Kad uzeti našu robnu razmjenu, tu tri četvrtine, to je neke repromaterijale. I to je bila, znači, i u 2009. godini, u 2010. nešto, to je malo smanjila. Znači, i mislim, to je perspektiva za ovu robu, to je 100% ima. Znači, i to je daje mogućnost nam za neku kooperaciju. Mi sada, krajem prošle godine, mi napravili u Kragujevcu 11 prvih autobusa na prirodni gaz. To je zajednični projekat, zbog toga da Minska fabrika automobila, autobusa, takvu robu, na takvu vrstu goriva, ona ne proizvodi. Znači, svi ovo istraživanje i proizvodnju napravila je srpska firma Vulović Transport iz Kragujevca. I udeo beloruskih rezervnih delova u tim proizvodu manje nego 50%. I to je omogućava dobijenje srpskog sertifikata i bescarinski izvoz po celej Evropi. Privrednici našeg regiona imaju velika očekivanja kada je u pitanju ovo tržište. Ja već izvozim od 2003. za Rusiju. Izgradio sam fabriku u 2007. I od tad sve 100% izvozimo za Rusiju. Kapacitet fabrika je 20 miliona, 25 miliona jedinica. Znači pola graška, pola kukuruza, šećerca u polokilskom pakovanju. Pa puno treba ići na sajmove, na Moskovske, puno treba ići kod kupaca, na internet. Sve to treba puno razrađivati da bi došlo do posla. Ali iskustvo, moje iskustvo je jako dobro sa njima.